U Srbiji će u četvrtak biti sunčano i veoma toplo vreme. Jutarnja temperatura bit će od 15 do 25, a najviše od 35 do 39 stepeni. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. I u našem kraju će biti sunčano i veoma toplo. Jutarnja temperatura bit će od 21 do 25, a najviše oko 39 stepeni. Narednih dana će biti pretežno sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu u većini mjesta od 35 do 40 stepeni, a očekuju se i tropske noći u urbanim sredinama. Za dane vikend uz lokalni razvoj oblačnosti i popodnevnim satima na severu, zapadu i jugozapadu Srbije očekuje se retka pojava kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom. Zbog visoke maksimalne dnevne temperature vazduha i vrlo visokog indeksa UV zračenja, savjetuje se svima, naročito srčanim bolesnicima, smanjenje fizičkih aktivnosti i izbjegavanje direktnog izlaganja suncu. Preporučuje se boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama u kojima vrednost temperature ne smije biti niža od 8 stepeni u odnosu na spoljašnju.